Šidska opština i biciklistički klub Šid proteklog vikenda bili su domaćini još jednog lepog sportskog događaja. Reč je o biciklističkoj trci Juniori kroz Vojvodinu. Takmičenje se odvijalo u dve etape. Prvi deo takmičenja, hronometar, organizovan je u Erdeviku, dok je drugi deo održan dan kasnije u Moroviću. Sportsko nadmetanje mladih biciklista proteklo je u najboljem redu uz idealne vremenske uslove na stazi koja je obuhvatala Morovićke mostove. Trka je protekla u najboljem redu, jako je bila zanimljiva. Napravili smo koncepciju ove godine da prva etapa se vozi u Erdeviku, individualni hronometar, a onda smo uspeli da sredimo dokumentaciju za Morović, odnosno da probamo da napravimo trku gde se vozila bukvalno kroz mesto Morović i iskoristili smo prelazak preko obe reke Bosuta i Studve i mostova, tako da je ljudi koji su bili tamo gledali i koji su vozili su oduševljeni krugom koji je tamo postoji. Naravno, sve u najboljem redu, prezadovoljni smo, pozitivne kritike dobijamo, čak su nas ljudi i posle toga zvali telefonom i zahvaljivali se na tako lepoj manifestaciji. Naša neka ideja, posle svega toga imali smo jedan sastanak kraći, da ova trka uzme međunarodno učešće, odnosno učešće UCI federacije, tako da je registrujemo kao UCI trku i da ta trka primi veći broj stranih ekipa iz zapadne Evrope, jer kad je pod UCI-om onda se skupljaju bodovi za svetske kupove i tako dalje. Učesnici trke bili su mladi biciklisti iz klubova širom Srbije. Pored podrške sa pokrajinskog i opštinskog nivoa, organizatori su za ovo takmičenje imali i pomoć brojnih sponzora. Nas je podržao sekretarijat za sport i omladinu pokrajine Vojvodine. Oni su prvi koji su prepoznali ovu našu sportsku manifestaciju. Zatim opština Šid, odnosno predsjednik opštine Šid Zoran Semenović, koji je stao rame uz rame sa pokrajinom i pomogao u realizaciji ovog sporta. Naravno, pored ovih ljudi imali smo i sponzore koji su nam pomogli, Victoria Oil, imali smo Put Invest, imali smo Graničar, imali smo Galeriju slika Sava Šumanović, turističku organizaciju, zatim sami organizatori ove trke su stali, mi smo imali dva kluba, Biciklistički klub Šid i Biciklistički klub Novi Sad su stali kao klubovi u organizaciji ove trke zajedno sa Biciklističkim savezom Srbije i Vojvođanskom asocijacijom biciklističkih klubova. Organizatori su ovom prilikom uputili zahvalnost i Ministarstvu unutrašnjih poslova, policijskoj stanici u Šidu, čija je jedinica radila na obezbeđenju puta kojim je vodila takmičarska staza, kao i dežurnoj ekipi hitne pomoći Doma zdravlja Šid. Narednog meseca predstoji pauza, nakon koje kreću pripreme biciklista za zimski deo sezone.